Nešković pored lopte, njegov centar šut, Antić reaguje, Flemings i Nikolić, da li je penal? Ne, ruka Flemingsa. Ruka Flemingsa, kaže Stamenković, Flemings ga ubeđuje da je situacija bila obrnuta. Ovaj ugao nam ne govori ili govori da je loptu odneo Nikolić rukom. Ovaj kadar je bolji. Nije Flemings igrao rukom. Nije Flemings igrao rukom. Ide da pogleda ovo Ivan Stamenković. Očekivano, penal je za Voždovac. Flemings, brani Jovanović, brani Jovanović, ostaje 1-0. Slab šut po zemlji, ni precizno, ni snažno.